U ovom momentu sa nama je Kenan Dračić, plivač plivačkog kluba Sport Time Sarajevo. Kenane, dobrodošlica u ljetni magazin. Dobar dan i hvala vam na pozivu. Pored što si plivač plivačkog kluba, jednako si i mladi plivački reprezentativac Bosne i Hercegovine. Kako je tekao tvoj plivački put? Pa, moj plivački put traje evo već 11 godina. Krenuo sam da plivam kao mali sa 6 godina u plivačkom klubu Zmaja Alpam Tuzla. Kao mali sam htio samo da naučim na početku da plivam i nije to bilo ništa posebno, ali zatim sam zavolio plivanje i takmičenja i sve sam više želio da idem na veća i veća takmičenja. Moje neko prvo veće takmičenje bilo je 2017. godine u Beču, te sam tu tek osjetio neku pravu istinsku ljubav prema plivanju. Iako nisu bili neki dobri uslovi u Tuzli, ja sam nastavio da se trudim i da nižem rezultate, te sam uspio iz 25-metarskog bazena bez startova otići na jedno od najvećih juniorskih takmičenja, to jest Evropsko juniorsko prvenstvo u Bukureštu. I to je bio moj prvi debitantski nastup za gdje sam predstavljao Bosnu i Hercegovinu, stvari. Iz Tuzle si otišao u Sarajevo, je li tako? Iz Tuzle sam bazen. Jeste. Iz Tuzle sam se preselio u Sarajevo iz razloga što nisam imao baš najbolje uslove, a ovdje sam imao već drugare, te sam imao vrlo dobrog trenera koji je voljan i željan da radi sa mnom i imali smo naravno mnogo bolje uslove, to je 50-metarski bazen. Peto mjesto na Evropskom juniorskom prvenstvu u litvanskom Vilniusu, to je bilo u ovom mjesecu, je li tako? Tako je. Stepenica po stepenica i do velikih uspjeha. Jasno. Kako je bilo u Vilniusu? Pa, prvobitno kada smo došli na bazen, taj bazen je bio tek ove godine ponovo rekonstruisan, te bio je veoma velik i vrlo mi se svidio. I atmosfera koja je bila na tom bazenu, pogotovo na polufinalima i finalima, bila je veoma uzbudljivo. Ja sam jedva čekao da uskočim bazen da se takmiči. I to u dva stila, je li tako? Tako je, plivao sam 200 i 400 metara slobodnim stilom, te 50 metara i 100 metara delfi. Kakva je bila konkurencija? Pa konkurencija je bila, to je veoma jaka, jer ipak su to najjači juniori u Evropi. Čak bilo je i nekih vremena koja su sada trenutno viđamo na olimpijadi u polufinalima. I pored te guste i jake konkurencije, uspjelo je se izboriti čak to peto mjesto u Evropi. Kada prelaziš u seniorsku kategoriju? Ove godine, to jeste iduće godine, oficijalno prelazim u seniorsku kategoriju, iako ću ove godine imati još jedno takmičenje u seniorskoj kategoriji, a to je svjetsko prvenstvo na malim bazenima. I kakvi su planovi dalje? Pa, planovi poslije ovoga su da ovu polusezonu koja će biti na malim bazenima, da odradimo što bolje i da se spremimo, te pokušamo ostvariti neke bolje rezultate na tom svjetskom prvenstvu na malim bazenima, a zatim nakon nove godine idu nove pripreme, nove 4 godine olimpijski ciklus, pokušavamo se spremiti za tu olimpijsku normu kako bi isplivali i zatim otići na olimpijadu, postići što bolji rezultat.
I na kraju, evo, zaključak, dakle, bez obzira na sve prepreke, nikada ne treba odustati, ali tako, treba ići dalje. To si ti učinio u svom tom profesionalnom sportskom angažmanu i evo, uspjesi se nižu. Šta bi mogao kazati mladima koji su, evo, u sličnom, da tako kažem, problemu kada su u pitanju uslovi treniranja? Tako je, znači, koliko i nemamo neke najbolje uslove, moramo dati sve od sebe i potruditi se da kad god nešto radimo da bude, da damo svoj maksimum, i ako nismo u mogućnosti da odnemo negdje, da se odselimo, da kako bi imali bolje uslove, trebamo davati svoj maksimum, jer ko zna šta može biti iz toga. Hvala ti lijepo za uključenje i želimo ti puno, puno sportskog uspjeha. Hvala vama i hvala vam na pozivu.